Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Požarevcu u akciji pojačane kontrole saobraćaja tokom praznika isključili su iz saobraćaja osmoricu vozača, petoricu koji su vozili pod dejstvom alkohola, dvojicu pod dejstvom psihoaktivnih supstanci i jednog bez vozačke dozvole. 35-godišnji muškarac koji je u okolini Golubca upravljao Audijem sa 2,14 promila alkohola i pod uticajem psihoaktivnih supstancije, kako se sumnja, udario u Peugeot kojim je upravljao 57-godišnji muškarac sa 0,89 promila alkohola. 35-godišnjak je nakon saobraćajne nezgode u kojoj nije bilo povređenih pobegao sa lica mesta, ali ga je policija ubrzo identifikovala i pronašla. Saobraćajna policija u Petrovcu na Mlavi, Kučevu i Požarevcu zaustavila je vozače Volkswagena starog 35 godina, Renaulta 34 i Fiata starog 30 godina, koji su automobilima upravljali sa 1,57, 1,38 i 1,26 promila alkohola u organizmu, a u centru Požarevca vozača Forda starog 33 godine pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. U okolini Žagubice patrola je zaustavila vozača Volkswagena koji je vozilom upravljao bez položenog vozačkog ispita, a u njegovom automobilu je pronađen nož, pa je protiv njega podneta i prekršajna prijava po zakonu o oružju i municiji. Svi vozači su zadržani do 12 sati i protiv njih su podnete prekršajne prijave.